Jo, ich sehe hier bei einer Spieler, der die zerbrett. Mal schon mal. Stop! Hold it! Almost got him! Move! Stop! Wait! Wait! Yeah! I think you're clear. Voila, der die Zäh. Thanks for the cover. I'm a daddy. That makes us even. Lara, look out! No! Bravo, Daddy. Ovo je bilo za dlaku. Evo, trčim, trčim, dedo. Postalo je ludilo, a? Ajmo! Op! Joj! Bravo! Ok, ljubavi, riješili smo taj veliki kemp ili bunker. Znači... Zajebano je bilo. Idemo dalje. I'm heading in. Are you sure about this, Lara? I'll get them. I'll come back. I promise. Ajde, šta ti je, neće da pojesti. Duboko, a? Ajde, ne gledaj. Ajmo. Šta ti je, Bon? Okej, izašli smo ljudi. Idemo dalje. Gdje moramo sad? Gore, jel? Šta je ovo? Pranje mozga nešto uživo, jel? Sad ćemo da vidimo. Aj, pa ufatili nas. Pa šta je reći, uvijek nas ufatili. Tako je, fljas. Oh no. Šta se prepu... Opet smo upali u bloody močvaru. Da vidimo šta ide dalje. Izgubili smo oružje. Nemamo ništa. Idemo dalje. Nemamo čak ni strijeli. Evo ga. Šta imamo ovdje? Aha. To je gas. Aha. Probably flammable. Ok, ljubav, imamo evo kamp. Imamo lišta. Imamo gear, nešto kao. Ali nemamo ljudi puno geara. Presnično. Ok, ljubav, idemo još. Čak odavde smo došli. Jel? A nije okej. Ovo je kao taj neki pritvor za ove kao mi, jeli? Zombije, evo vidi. Ništa, idemo lagano.
Mi moramo da se oslobodimo ovdje. Beži. Aj. Koji je budala? Idi ovog. Baš lud. Okej, ljubavlje. Ovdje ih ima. Figure out how to ignite that shit. Shit. All right. Oh, fuck! I need help! What the hell is going on? Lazy dollar. Intruder in the catacombs! Ovi su malo zeznuti. Ali ne mogu sa mnom bruda, znaš. Okej, ljubav, idemo gore. Ou, čekaj sekund, kako ćemo to? Ajde pokušam ovako. Okej, idemo dalje. Moramo ljudi izaći gore na površinu. Kakav labirint, brate, u peći. Ovo ćemo lagano odvratiti. Zeznuo si, na? Lez dole. Puno ih je ovdje, ali ću ih sad... Razbit kod tikva. Jebo ti sebe. Malo vas još, a?
šta je ovo, kao Himiko fazon. Idemo dalje. Kako ćemo sad ovo ljudi? Aha. Ovo se ruši, brate, moramo požuriti. Ne. Oh. Ok, ljudi, izvukli smo se, super. Ovdje su naši prijatelji, jeli kao. Evo ih, da. Ima li vas, a? Uspjeli smo ljudi da dođemo do naših prijatelja, sada je vjerovatno fora da ih oslobodimo. I ovo će se, dragi drugari, gledati u sljedećem gameplay. Ljudi, hvala još jednom što ste gledali ovaj klip. Ljubavi, mi se vidimo u sljedećem. Ćao.